Jedan od najmlađih sportskih kolektiva u Šidu je teniski klub Sol 022. Prelepi teniski tereni koji se nalaze u okviru sportskog centra u Šidu privlače sve više mladih zaljubljenika u beli sport. A mi smo među prvima koji otvaramo ovu sezonu turnirima, tako da, da kažem, smo malo privilegovani što se toga tiče. Evo, obično je to u nekim kasnim mesecima, ali sada je to znači 16. 17. aprila imamo prvi turnir, onda imamo u julu mesecu, u septembru i oktobru, tako da ove godine ćemo imati nekih ukupno sa veteranskim turnirom negde oko 6 turnira. Prošle godine je upravo ovaj klub bio domaćin jednog od najvećih teniskih turnira u kadetskoj konkurenciji koji je održan u našoj zemlji, a očekivanje su da će i ove godine biti domaćin turnira na kome će pored tenisera iz Srbije učestvovati i mladi teniseri iz mnogih zemalja Evrope. Najbolji uslovi za taj turnir, tako da jul ili avgust će biti sigurno taj turnir organizovan. Naravno, međunarodnog karaktera, prošle godine je to bilo zaista dosta, s obzirom da je prvi put posećeno, i bilo je zaista dobro organizovano. To su ocene onih koji su bili prisutni, bio je predsednik Teniskog saveza Srbije, tako da biće ove godine i bolje. Posebnu pažnju u radu klub poklanja najmlađima. Upravo u tim kategorijama teniski klub Sol 022 i postiže najbolje rezultate. Uživam stvarno i dok treniram, tu je trener i moja drugarica Tamara i s njima uvek treniram. Sada ću biti na prvom turniru i valjda ću dobiti dobre rezultate, sad ne znam tačno. Inače, prvi ovogodišnji teniski turnir će se održati sredinom ovog mjeseca, a nakon toga članovi ovog kluba učestvovat će na brojnim teniskim turnirima u zemlji i inostranstvu.